Tokom ove nedelje isplaćene su uvećane penzije, međutim, kakva će biti dinamika povećanja shodno izmenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju? Šta će doneti penzionerske kartice, ali i ko od najstarijih sugrađana može besplatnu banju, ali i kakva sudbina čeka upravo ta lečilišta? Samo su neka od pitanja za Relju Ognjenovića, direktora Fonda PIO. Dobroveče i hvala što govorite za Tanjug. Dobroveče. Tokom ove nedelje, kao što sam rekao, isplaćene su uvećane penzije za 12,1%. Da li osim tog redovnog povećanja, sada shodno tom izmenjenom zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju, možemo očekivati, odnosno pre svega najstariji sugrađani, neka nova usklađivanja tokom ove godine? Pa država brine o svojim penzionerima, što je pokazali i vanrednim usklađivanjem u novembru mjesecu 9%, tako da ćemo pratiti situaciju i u zavisnosti od toga kako je najbolje za naše penzionere, na određen način ćemo usklađivati penziju u narednom periodu. Mi imamo i redovno usklađivanje penzija, izmenili smo zakon da to bude u najboljem interesu u odnosu zarade, da prate penzije, prate plate, tako da od to 12,1 je istorijsko povećanje, najveće povećanje penzija koje smo imali do sada. Država će svakako voditi račune i reagovati u trenutku ako naši penzioneri budu ugroženi. S obzirom na to da zapravo taj zakon je daje različite modele shodno tome i da se reaguje ukoliko postoji potreba. Tako je, mi smo to i uradili na taj način da bi mogli da reagujemo u ovim kriznim vremenima. Ono što je bitno da penzioneri naši znaju da su penzije sigurne, da su penzije stabilne i da su prihodi od doprinosa jako dobri. E sad, u posljednje 3 mjeseca došlo je do povećanja penzija, međutim imali smo naravno i inflaciju koja je negde krajem godine dostigla taj svoj neki maksimum 15,1%. Koliko je onda zapravo realan rast penzija s obzirom kada se sabere sve ovih 12,1 i prethodno dođe se negde u zbiru 20,5%, ali imamo inflaciju, gde smo onda? Ako uzmemo i januarsko povećanje prošle godine, imat ćemo 5,5%, 9% koje je bilo novembar, sa ovim januarskim mislim da je to 29%, realna inflacija koja je bila je 15,1%, znači negde realan rast penzije je 12%. U to se ne uključuje i pomoć penzionerima koja je bila u iznosu 20.000 dinara koje fond isplati iz sopstvenih sredstava. Morate znati da je to ogroman novac, to je 34 milijarde dinara koje fond isplatio van ovih svih povećanja, tako da ipak mislim da su penzije malo više porasle nego što je realna inflacija bila u državi. Izjavili ste sami da je tokom januara zapravo fond PIO da su ti prihodi bili veći od planiranih. Negde u ovom trenutku još uvek ne možete da isplatite apsolutno penzije iz svog budžeta, potrebne su i dalje dotacije iz republičkog budžeta. Da li je uopšte moguć scenario po kom bi eventualno došlo da sami isplaćujete penzije ili će ta pomoć od strane vlade biti i dalje potrebna? Pa suštinski fond PIO, ako gledamo kategoriju zaposlenih, koji čini najveći broj penzionera, 85%, od maja meseca prošle godine pa sve do kraja godine je penzije isplativo iz sopstvenih sredstava. Mi imamo i poljoprivredne penzije i samostalne delatnosti i to su neke penzije koje ugrožavaju možda da država i dalje dotira fond PIO. Ono što je važno da kažem jeste da za period maj, mesec, decembar, kao i januar, fond je isplativo penzije iz sopstvenih sredstava. Jasno. E sad, evo imali smo i ovaj vikend, odnosno ove besplatne sadržaje koji su omogućeni penzionerima. Predsednik Vučić je najavio povodom 100 godina penzionog sistema u Srbiji da će od oktobra biti uvedene te penzionerske kartice. Zapravo, šta će one omogućiti najstarijim sugrađanima? To je još jedan od načina na koji država brine o našim penzionerima i predsednik je najavio prijava kreće 15. marta. Penzionerska kartica će izgledati ovako, možda ste i videli kada je predsednik to najavljivao. Sa zadnje strane imamo i QR kod gde gledamo da pratimo savremene tehnologije. Ono što je bitno da kažemo je da će biti linearni popust, znači da će penzioner osjetiti direktno u svom novčaniku uštedu. Da li će to biti DIS samo, da li će biti Merkator ili neki drugi trgovinski lanac. Mi ovom putem i pozivam sve trgovinske lance da se pridruže, kao i privredu u celosti, da bi našim penzionerima omogućili najbolji mogući životni standard. Van toga imat ćemo i određene benefite u državnim institucijama, odnosno u državnoj službi, tako da smo napravili jedan spoj privrede i države da pokažemo jedinstvo, da svi zajedno želimo da naši penzioneri žive bolje. Ova kartica bi trebala da počne sa deljenjem negde 1. oktobra, tada će biti simbolično i Međunarodni dan starih, tako da ćemo do tada uklopiti sva privredna društva i sve naše partnere i izaći sa svim benefitima koje ova kartica nudi. Da li ste već počeli da se dogovarate, kažete, sa trgovinskim lancima ili je to još uvijek proces koji traje? Ne, apsolutno jesmo i dosta se privrednika javilo i sad gledamo na koji način ćemo sve da obuhvatimo što širi spektar i, kažemo, i ovom prilikom pozivam privrednike da podrže ovu našu akciju. Danas je Fond PIO i objavio poziv zapravo penzionerima da se prijavljuju za boravak u banjama. Ko sve ima pravo da se prijavi, na koji način?
Fond PIO objavio da do 2. marta je vreme prijave. Najveći broj penzionera koji može da se prijavi, odnosno jedini broj koji može da se prijavi, jeste onaj sa najnižom penzijom do prosečne penzije 37.809 dinara. Ono što je važno da napomenu da smo u ove godine izdvojili 600 miliona dinara vezano za besplatni boravak u banju, 10 dana se boravi u banju, fond PIO snosi i troškove prevoza. Tako da naš penzioner ima potrebu samo da izabere banju od preko 20 banja koje se nalazi u ponudi. Koliko zapravo onda penzionera će imati priliku da, da kažemo, besplatno boravi u tim lečilištima? Ove godine 15.000 penzionera očekujemo da će imati priliku da poseti neku od banja koju bude želeo da izabere. I to će biti, kažete, do 2. marta, iza toga, znači to je na leto, kada već? Ne, oni odmah posle 2. marta se zasedaju naše komisije, pošto penzioneri dostavljaju svoju dokumentaciju zdravstvenu, pa naši lekari, specijalisti pregledaju tu dokumentaciju u odnosu sa dijagnozom koju oni imaju, šalju ih u banje koje su njima primarne. Kada već govorimo o banjama, kakva ih sudbina čeka, da li će biti privatizovana? Pa pitanje banja je jako kompleksno i nije pitanje samo za jednu instituciju, kao što ni vlasništvo banja nije vlasništvo jedne institucije. Fond PIO će negde pratiti državnu strategiju, ali trebamo da gledamo suštinski. Niko mene ne može da ubedi da je onaj objekat koji je bio ruiniran u Kuršumliji onakav potreban ili državi ili penzionerima. Gledamo suštinski šta to znači za državu ili za penzionere. Za državu znači to što će doći 700 novih radnih mesta, što će neko plaćati doprinose, opet će se sredstva vraćati u fond PIO i na taj način ćemo moći da pomognemo penzionerima. Na kakav način? Na način kao što smo i sad uradili ovim konkursom za banje, gde ćemo penzionere slati u banju. Jer penzionerima nije važno da li je fond PIO u određenom procentu vlasnik ili ne, nego da li on tamo može da ode. A to da li će biti banja u vlasništvu ili ne, to će biti državna velika strategija gde ćemo na najbolji način vidjeti kako da rešimo problem naših banja. Jel postoji neki rok do kada će se to pitanje rešavati? Pa mi smo krenuli da rešavamo to pitanje i nadam se da ćemo u što skorijem periodu izaći sa strategijom. Hvala mnogo na razgovor za Tanju. Hvala vam što ste pozvali.